Uslovno formatiranje je veoma popularna komanda u Excelu i najčešće se koristi da se na poseban način formatiraju ćelije u određenim kolonama u zavisnosti od vrednosti u tim ćelijama. Recimo, ako se u datoj koloni nalaze vrednosti iznad 200, te ćelije možemo formatirati recimo u crvenu boju, a za vrednosti u toj koloni ispod 50 možemo formatirati u žutu boju. Za vrednosti prosečne između 50 i 200 ostaće postojeći format kao i pre primene uslovnog formatiranja. Komanda uslovnog formatiranja je prilično kompleksna, ima više opcija, ali najmoćnija opcija je formatiranje na osnovu formule. To znači da možete postaviti prilično složen uslov i na osnovu tog uslova formatirati ne samo ćelije u određenim kolonama, već posebno formatirati čitave redove tabele, što vaše formatiranje čini mnogo vizualno uočljivijim. Kako se radi uslovno formatiranje primenom formule? Prvo ćemo selektovati celu tabelu. Kao što vidite, ovdje imamo tabelu sa listom zaposlenih i njihovim zaradama, godinama rada u našoj kompaniji, datumom zaposlenja, indeksom uspešnosti itd. Mi ćemo sada selektovati sve redove tabele bez naslovnog dela, evo ovako. Najlakši način da selektujete gornju levu ćeliju, onda pritisnete istovremeno jednom rukom tastere Ctrl i Shift, a drugom rukom jednom strelica sa desno, jednom strelica sa dole i cela tabela je selektovana. Sada ćemo ići na komandu Conditional Formatting, dole imamo Manage Rules, upravljanje pravilima, to ćemo kliknuti, i na levoj strani novo pravilo. U gornjoj listi kliknemo Use a formula to determine which cells to format, a dole imamo traku za pisanje formule. Na početku, naravno, ide znak jednako. Pomerit ćemo malo ovaj prozor da nam bude preglednije. Kako ćemo doći do ispunjenosti uslova? Pa, oduzet ćemo zarade iz 2011. i zarade iz 2010. i tražit ćemo one zaposlene kod kojih je porast zarada ispod $1000. Oni koji imaju porast zarada ispod $1000 bit će formatirani na poseban način, a ostali će ostati u zatečenom formatu. Kako ćemo to da uradimo? Pa kliknut ćemo prvu ćeliju u koloni G i vidite da se ovde pojavila apsolutna adresa G2, međutim jasno je da mi ne smemo to zadržati jer moramo osloboditi da se indeksi redova mogu menjati, kolone treba da ostanu zamrznute, ali redovi treba da budu oslobođeni. To možemo postići tako što ćemo ručno obrisati ovu oznaku dolar ispred dvojke, međutim ima i bolji način. Selektujemo ovu apsolutnu adresu i pritiskamo taster F4 onoliko puta koliko je potrebno da dobijemo željeni format adrese. Prvi pritisak na taster F4 neće dovesti do željenog rezultata jer je sada zamrznut red broj 2, a slobodno kolona G, ali sledeći hoće i dobijemo u zadovoljavajućem obliku ovu kombinovanu adresu sa zamrznutom kolonom G i slobodnim redom. Sada ćemo staviti znak minus i ponoviti postupak za kolonu F. Isto ćemo selektovati ćeliju, dva puta pritisnuti F4 i postaviti uslov da je ovaj rezultat manji od 1000. Uslov je postavljen, sada još treba da napravimo format. Kliknemo dugme format. U kartici font biramo stil fonta, recimo neka bude bold italic. U kartici border napravit ćemo okvir ovoj ćeliji. A u kartici fill odabrat ćemo boju formatiranih ćelija, možemo recimo izabrati ovu zelenu boju. Kada stavimo OK, dobit ćemo prikazani format, pa ćemo ponovo kliknuti OK i dobit ćemo u glavnoj listi pravila formulu, prikaz uslovnog formata i na koje se ćelije uslovni format odnosi. Možemo pre nego što primenimo u potpunosti pravilo da kliknemo Apply, da vidimo kako to izgleda pre konačnog izvršenja i kao što vidite u nekim redovima je već ispunjen uslov i redovi su posebno formatirani. Sada ćemo kliknuti i OK. Deselektovat ćemo tabelu. Pogledat ćemo kako izgleda tabela sa
primenjenim uslovnim formatom i kao što vidite, redovi tabele gde je porast zarada između 2010. i 2011. godine ispod $1000 dobili su poseban format. Ovo je bio jedan deo lekcije napredno uslovno formatiranje na kursu Excel Expert. Drugi deo ove lekcije, kao i sve ostale lekcije, možete naučiti na kursu naše škole. Hvala vam.